Come on, come here. Come. Ti znaš da ova stepenica će biti ovakva? Ostaće ovakva? No. Jeste, ovdje neće biti karpet ili nešto. Ja. Neće biti... Hoće, ne boj se. Come on, come. Come here. Come on, hey. Pa ne možeš ići okolo jebokati. Come here, come. Come here. Come. See how this goes? Come on. Come on, don't get afraid. Come on. Come on. A gledaj ovo, vidiš ti ovo? Ok, idem ja da ne plačem. Come on, come. Come on, come. Come. Čuje se da hodam. No. Ovako će se i čuti. A sad je sišao još jedan. Come on. Gledaj stepenicu. Evo vidim. To treba reći. Nek poprave. Buni se, evo i ova je pukla. Znači. Ovdje je više, vidiš ovaj cijeli čošak. Ovdje je samo ovo gore. Ja? Ovo nije. Nije mi jasno zašto su sve stavili i poslije su betonirali ovo. Trebali su da odnesu beton. Vidiš, ovdje su bacili. Šta su? Ovdje su bacili, vjerovatno. Hoćeš, šta će biti ovo? Prozor? Ajde, no, neće.